Dragi prijatelji sporta, dobar vam dan, dobro došli u najnovije izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Pred vama je 30 minuta nove epizode u kojoj smo se družili sa sportistima i dobro zabavljali. Nadam se da smo to pretočili u zanimljive priče, pa evo, uživajte, one su pred vama. Cosim Systems DOO je preduzeće koje se bavi plasmanom računara i računarske opreme, kao i računarskim i komunikacijskim inženjeringom. Nalazimo se u ulici Jovana Dučića 25 u Banja Luci. Cosim Systems DOO. Ja se zovem Biljana Nedić, košarkašica košarkaškog kluba Invalida Vrbas. Vi gledate Sport za sve. U ovom serijalu emisija porodičnog sportskog magazina Sport za sve nekako smo zanemarili ženski fudbal. Evo, u ovom trenutku pokušavam da napravim jedno iskupljenje i da popravim sliku, te smo otišli na jednu od utakmica Premier lige Bosne i Hercegovine za ženske fudbalske ekipe. U pitanju je jedan od derbija, sastaju se ženski fudbalski klub Banja Luka i ženski fudbalski klub Modrića. Šta se dešavalo na utakmici generalno u ženskom fudbalu, evo vidjet ćete u narednih nekoliko minuta. Gotovo pred sam kraj jednog dijela takmičenja stigli smo i na utakmice ženskih fudbalskih ekipa koje se takmiče u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Na gradskom stadionu u Banja Luci sastali su se veliki rivali, ekipe Banja Luke i Modriče. Da nije važno ko je na kojem mjestu u trenutku odigravanja međusobnih duela, potvrdilo se i ovoga puta. Ekipa Modriče, koja je iza svoga domaćina na tabeli, uspjela je da odigra kvalitetno i disciplinovano, te da pogotkom Slađane Mičić dođe do pobjede koja sigurno donosi više od 3 boda. Ekipa Banja Luke imala je priliku da se vrati u meč, ali najbolju priliku je propustila Marija Aleksić. Naime, goma Modriče Tamara Škorić bravuroznom intervencijom odbranila je udarac sa bijele tačke. Do kraja susreta nije bilo ozbiljnih prilika i gošće su zasluženo slavile. Evo šta nam je po završenom meču o ženskom fudbalu, rivalitetima u Premier ligi, rekla strilac jedinog pogotka. Tri ekipe, to su Sarajevo, Banja Luka i mi, koji se baš borimo tu za ta prva tri mjesta. Mislim, Sarajevo je prvak već dugo godina, ali ja njima na tom čestitam, a mi ćemo da se potrudimo da im napravimo konkurenciju još već. U ovu sezonu ušli ste sigurno kao svi sportisti pobjednički. Da. A evo ovdje polusezonu završavate na gradskom stadionu Banja Luci pobjednički protiv Banja Luke, jedne od tri ekipe koje se spomenula pobjedom. Da li si iznenađena? Naravno, sigurno niste došli da izgubite. Naravno, nikad ne dolazimo na utakmicu da bi izgubili. Uvijek imamo veći moral i želju da pobjedimo i to nam se desilo nakon godinu dana. Banja Luka nas je stalno pobjeđivala, eto sad smo mi uspjeli da im uzvratimo to. Jesi li ti generalno zadovoljna kojim putem ide ženski fudbal u Bosni i Hercegovini? Pa svake godine je sve bolje i bolje se i više se radi što se tiče ženskog fudbala, tako da ćemo i mi polako da budemo kao i neki drugi evropski klubovi u drugim zemljama. Banja Luka je u novu sezonu ušla sa novim šefom struke koji uz brojne probleme prilično uspješno brani u prethodnim godinama stečeni ugled kluba. Banja Luka je i pored poraza u duelu sa Modrićom zadržala poziciju broj 2 iza neprikosnovenih fudbalerki iz sarajevskog SFK 2000. Evo šta nam je i on rekao o odigranom duelu Banja Luka-Modrića. Poraz su sastavni dio fudbala, danas je Modrića apsolutno zasluženo pobjedila, ja im čestitam. Na današnjoj pobjedi, oni su više željeli pobjedu svoje ekipi, također čestitam na borbenosti i zalaganju. Fudbal je upravo zato zanimljiv što se mogu desiti ovakva iznenađenja. Apsolutno zaslužena pobjeda Modriče, a na nama je dalje da radimo i da popravljamo naše nedostatke. Možete li napraviti napredak na tabeli? Pa, moramo biti optimistični. Ali realno mislimo da je ovo drugo mjesto jedna velika premija obzirom na kako se radilo i kako smo skrpili ekipu. Ovo je izuzetan rezultat trenutno i možda i više nego što su svi očekivali od nas. A pred novu takmičarsku sezonu Banja Luku je napustilo čak 5 igračica iz startne postave. Slađana Bulatović je otišla u mađarski Ferencvaroš. Katarina Vukolić karijeru nastavlja u švajcarskom Lucernu. Jovana Milinković nastupa za ženski fudbalski klub Osijek. Svetlana Crnjak je pojačala Modriču, a Ida Avdić se vratila u Srebrenik. U takvim uslovima nije bilo ni malo lako početi pripreme za novu sezonu, posebno u uslovima kada budžet kluba zavisi najviše od prilično skromne sume koju klub dobije od grada. U novu takvičarsku sezonu smo ušli opet turbulentno, dosta je igračica je napustilo klub, došle su nam nove,
samo je od svih pojačanja samo je jedna Crnogorka odradila komplet pripreme sa nama, ove su dolazile po pred kraj priprema i tako dalje. Uspjeli smo sklopiti neku ekipicu, nije to tako loše. Na kraju smo ostvarili svoj cilj, među četiri ekipe smo, igrat ćemo taj play-off na proljeće i to je to. Sasvim korektno smo odradili ovu jesen. Ženski fudbalski klub sigurno razmišlja o budućnosti, škola fudbala je postojala, kakva je sad situacija sa tim, da kažem, podmlatkom ŽFK Banja Luka? Pa također je postojala i nastavila se sa radom, ta škola svaki danom raste, imamo djevojčice uzrasta do 15 godina, tim koji broje otprilike jedno 30-ak djevojčica, s njima se intenzivno radi, to nam je baza za budućnost, bez tog nema nikakvih ozbiljnih rezultata u budućnosti. Već od nove godine trener Zoran Dimitrić će imati još nekoliko fudbalerki na raspolaganju. Naime, pet igračica iz omladinskog pogona stiču pravo da uz posebne dozvole zaigraju u Premier ligi i imat ćemo priliku da gledamo i pozdravimo djevojčice koje su ponikle u najboljem klubu Republike Srpske koji se hrabro bori i u prvenstvu BiH i ima ozbiljne ambicije u kup takmičenju. Damama koje pikaju loptu na svim meridijanima želimo mnogo uspjeha u ovoj magičnoj igri, a vas pozivamo da dođete na stadione da uživate u fudbalskim istorijama i podržite ženski fudbal u Bosni i Hercegovini. Gradite danas da biste uživali sutra. Mješovito životno osiguranje. Sve će biti u redu. Triglav osiguranje. Ja sam Dušan Lajević, vi gledate Sport za sve. Dragi prijatelji sporta, evo nas u univerzitetskoj sportskoj dvorani u Banjalučkom kampusu gdje pratimo utakmicu 6. kola između domaće ekipe BL Volea i gostujućeg tima, jednog od dvije neporažene ekipe u dosadašnjem toku Premier lige Bosne i Hercegovine za ženske timove u odbojci. Riječ je o ekipi Gacka iz mjesta koje se zove naravno Gacko. Šta smo zabilježili vidjet ćete u narednih nekoliko minuta, a ja očekujem da bude vrlo ozbiljna, vrlo dobra, vrlo kvalitetna utakmica uz mnogo uzbuđenja. Utakmica je bila upravo kakvu sam i očekivao, ali bilo je vidljivo psihološko opterećenje pod kojim su igrale domaće odbojkašice. Naime, već neko vrijeme se provlači teza da ne mogu da odigraju lošije nego što je to bilo protiv istog protivnika u polufinalu Kupa Republike Srpske, kada su uz lošu igru uvjerljivo izgubile sa 3-0. Znale su banjalučke studentkinje da mogu bolje i to su željele da pokažu u duelu sa vice šampionkama BiH i trenutno neporaženom ekipom u tekućem prvenstvu. Prvi set je donio sjajnu borbu u kojoj je domaći sastav igrao lijepo borbeno sa dozom rizika u napadu i nadahnuto. Na sve to, gošće iz Gacka odgovarale su istom mjerom i još jednom su pokazale zašto uz jedinstvo i kulu iz Gradačca spadaju u red favorita za trofeje. Nakon velike borbe, prvi set pripada Gačankama sa 29-27, a moglo je i drugačije. Drugi i treći set gošće dobijaju uvjerljivije, ali ovoga puta banjalučke odbojkašice su pokazale da mogu dobro da igraju i protiv bolje i iskusnije ekipe. Konačan rezultat je bio maksimalnih 3-0 za Gacko i moram reći sasvim zasluženo, ali moram dodati da su i zabranice trenera Ivana Maljevića bile veoma motivisane da im se ne desi poraz u Banja Luci kao prošle takmičarske sezone. Malobrojna publika je mogla da uživa i da se uvjeri da je pred univerzitetskim odbojkaškim klubom BL Volej svijetla budućnost ako ostanu vjerni konceptu koji zagovaraju. Po završenom meču imali smo sagovornike iz oba tabora i ovoga puta dajemo prednost gostujućem sastavu. Mislim da smo pokazali bolju igru prošli put, međutim ovaj put smo malo bile izmorene od puta, ali to nije ništa značilo da mi ne uzmemo 3 boda. Trudimo se ove godine da budemo prve u prvenstvu i tu nam je još kup BiH, pa zadnja utakmica nam je sa Gradačcem kod nas. Mislim da će to biti presudno u ovoj polusezoni. Dobra utakmica danas, zadovoljan sam igrom. Banja Luka je ekipa koja je prošle godine uspjela da pobjedi nas i Kulu. Dolazili su i treneri, pokušavali su malo mijenjanjem trenera. Nisu uspjeli, nisu donijeli ništa novo, međutim nisu ni mogli puno jer ekipa Banja Luke je dobra ekipa, ali sve sada ekipe koje su oni pobijedili dolaze sa jednim dodatnim motivom ovdje. Tako se prije par godina desilo sa ekipom Višegrada koja je uspjela da uzme bod nama, jedinstvu.
i Kuli, a već sljedeće godine je ispala iz prvenstva. Znači sad svi dolaze ovdje opreznije, mada moram priznati da je sada pod dirigentskom palicom moje drage koleginice, ekipa Banja Luke puno bolje odigrala utakmicu, zato je bio i neizvjesna taj prvi set. Da je otišao na njihovu stranu, mislim da bi bilo još neizvjesnosti, međutim smatram da bi mi opet pobjedili utakmicu zato što smo došli silno motivisani, malo i iznervirani zbog loše te igre i revoltirani zbog loše pokazane igre u kupu, ali mi se vraćamo naravno prvenstvu, vidjet ćemo šta možemo da uradimo, tu je i kup Bosne i Hercegovine, mi smo još uvijek na vrhu, trudit ćemo se što duže tu da ostanemo. Maljević je dodao da je i pored toga što su trenutno treće plasirana ekipa Jedinstva i dalje prvi favorit u prvenstvu BiH, ali da je dobro za odbojku da nema nepobjedivih. Što se tiče domaćeg sastava, i sa njima smo razgovarali o duelu šestog kola protiv ekipe Gacka i evo kakve su bile prve impresije po tek završenom meču. Na osnovu prethodne utakmice protiv Gacka, kako smo izgubili lagano 3-0, mogu reći da ova utakmica je mnogo bolje izgledala i mnogo jači smo otpor pružili. Tako da zadovoljna sam na momente sa igrom svoje ekipe kao i sa sobom, ali realno moglo se i uzeti koji set ekipi Gacka. U nastavku prvenstva što možemo očekivati od Belvolea? Pa sad smo prošli te tri teže ekipe, tako da nastoji nam sad dva lakša, malo mogu reći, kola. Očekujemo naravno pobjedu i ostanak na četvrtom mjestu. Zaista prvi set smo trebali dobiti, imali smo nekoliko poena razlike sredinom seta koji smo jednostavno nekom igrom trebali sačuvati, međutim desilo se da na kraju seta ekipa Gacka dođe do tog nekog rezultatskog priključka i onda jednostavno nismo za kraj, nismo skupili dovoljno snage, jedna nepromišljena servis greška i to je to. U drugom setu smo isto do sredine drugog seta imali prednost 3-4 poena, međutim desilo se kao i na prošloj utakmici protiv ekipe Modriće, samo što smo to dobili, ta dva seta. Sad se isto desilo da vodimo 3-4 razlike, onda neobjašnjiv pad u igri, mislim, tu jednostavno, djevojke iz Gacka su pokazale da su mnogo iskusnija ekipa. Večeras smo imali šansu, zaista smo imali šansu da smo dobili prvi set. Vjerovatno bi utakmica krenula nekim sasvim drugim tokom, ali dobro, u odnosu na ovu već pomenutu utakmicu protiv Gacka u kupu, ovo je zaista napredak. Tako da, u suštini, ne mogu reći da sam zadovoljna jer smo izgubili utakmicu, ali djevojke, nemam primjedbi na rad na treningu, na zalaganje, zaista nikako. One su prije svega ovdje došle da studiraju, znači prije svega su studenti, pa onda odbojke, sve druge obaveze, tako da sam što se toga tiče ponosna na njih. U preostalim duelima šestog kola u Tuzli je Sloboda maksimalnim rezultatom savladala ekipu Bosne i tako se pomirila od zone ispadanja. Isto tako, maksimalnim rezultatom do pobjeda su došle Bimal Jedinstvo, Kula i Modriča. Na čelu tabele nema promjena i dalje su vodeće Kula i Gacko sa maksimalnim učinkom, slijedi Bimal Jedinstvo i tu se zatvara lista kandidata za titulu, a u sredini tabele su BL Volej, Modriča i Sloboda. Donji dom koji će se grčevito boriti za opstanak u elitnom društvu predvodi ekipa Radnika iz Bijeljine, slijedi Bihać, dok su najugroženije na posljednja dva mjesta ekipe Bosne i Dervente. U narednom sedmom kolu očekuje nas veliki derbi tekućeg dijela prvenstva koji se igra u Brčkom, gdje Jedinstvo gostuje ekipa Kule iz Gradačca. Studentkinje iz Banja Luke gostuju u Bijeljini ekipi Radnika, koja je u nezavidnoj poziciji, prijeko su im potrebni bodovi. A kolo će obilježiti i duel dvije posljednje plasirane ekipe u Kalesi, Bosna će ugostiti Derventu u borbi za bodove koje bi mogli u konačnici da znače bodove opstanka. Biće sve više iskušenja za igračice, ali i za sudije čija se svaka odluka stavlja pod povećalo. Ako budete imali priliku da odete na odbojku ženskih ekipa, obavezno je iskoristite. Nećete zažaliti. Ja sam Mladen Bojinović. Vi gledate Sport za sve.
dragi prijatelji sporta, nalazimo se u sportskoj dvorani Borik gdje pratimo utakmicu 11. kola SEHA Gazprom Lige, a sastaju se domaći rukometaši Banja Lučkog Borca i gosti iz Makedonije, debitanti u ovom takmičenju, rukometaši Max Strumice. Oni su već odigrali jedan duel i tu u Makedoniji i to je jedini bod koji borac osvojio u dosadašnjem takmičenju, dakle bilo je neriješeno. Inače, i jedna i druga ekipa do sada nisu osjetili slast pobjede u ovogodišnjem izdanju SEHA Lige, a nadajmo se da će rukometaši Borca evo uspjeti da ostvari svoju prvu pobjedu u ovom takmičenju. U svakom slučaju, očekujemo zanimljiv, dobar rukomet, a da li će to tako zaista biti, evo vidjet ćete u narednih nekoliko minuta. Prije svega moram da kažem da je dvonedeljna pauza prijela rukometašima Borca koji su u miru mogli da se posvete radu na poboljšanju nedostataka uočenih još od kvalifikacionog turnira za Ligu šampiona koji je igran u Banja Luci kada smo doživjeli jedno bolno prizemljenje nakon poraza od austrijskog i holandskog šampiona. Nastavilo se teškim rasporedom za Borac u nastavku takmičenja u okviru SEHA Lige gdje je u dosadašnjih 10 utakmica čak 7 odigrao na strani, a od 3 domaće utakmice 2 je odigrao sa vice šampionima Evrope Vespremom i sjajnom ekipom Zagreba gdje je poraz također bio neizbježan. Ne želim da branim rukometaše Borca koji su profesionalci, ali objektivne činjenice koje su uslovile da tek u duelu sa Strumicom Borac ide po prvu pobjedu mogli bi se nizati jako dugo. Kao što rekoh, 2 nedjelje rada i vidanja povreda u miru Borika prijalo je izabranicima trenera Dvoršeka i 500 gledalaca koji su došli da prate meč protiv debitanta u SEHA takmičenju očekivalo je prvu pobjedu. Da ne dužim, Borac je pobjedio. Igra u odbrani je bila bolji segment igre. Dosta dobro je funkcionisala zona Borca na čelu sa golmanom Tiborom Ivaniševićem koji je zabilježio čak 23 odbrane. Napad je škripao, iako je bila jasna vizija igre koju želi da forsira Boris Dvoršek. Vertikalni kontranapadi nisu tako lako prolazili, bilo je previše grešaka u dodavanjima, što je uslovilo da Borac pobjedi sa tek 5 golova viška 26-21, a trebalo je biti znatno ubjedljivije. Ipak publika je imala razloga da uživa i aplaudira svojim miljenicima, a trener Dvoršek je opet imao priliku da pruži šansu i mlađim igračima koji polako ulaze u tajne obaveza profesionalnog sportiste. Gosti iz Strumice po onome što su pokazali bilo je jasno da su došli na izlet na kojem ako nešto učare bit će dobro, a mislim da ih ovaj poraz neće mnogo boljeti jer njihove ambicije su okrenute prema nacionalnom prvenstvu gdje opet uz Metalurg treba da se bore za poziciju 2 koja bi im sljedeće sezone obezbijedila učešće u SEHA Ligi. Najbolji akter utakmice bio je bravurozni Tibor Ivanišević koji je zaustavio 23 šuta. Najefikasniji u redovima Borca bila je trojka Trimunđa, Ćelić i Nikolić sa po 4 postignuta pogotka, dok su Mikić, Vujović i Obradović postigli po 3. U redovima gostujućih sastava izdvaja se golman Blagojče Trajkovski sa 14 uspješnih intervencija, najefikasniji u makedonskom sastavu su bili Milosavljević, Sokolov i Majić sa po 4 pogotka. Po završenom meču na konferenciji za medije novinarima su se obratili treneri i igrači iz obje ekipe i evo za početak šta su rekli iz gostujućih sastava. Čestitam ekipi Borca za zasluženoj pobjedi. Za utakmicu da kažem da počelo je loše za nas, Borac je to iskoristio, lukavo, strpljivo i odradio poluvreme sa 5 razlike. Ono drugo poluvreme mi smo probali da se vratimo u igru, ali za našu nesreću golman protivničke ekipe odbranio par lopti što su bili, mislim, značajni na tu utakmicu. I ekipa tu je ništa više nije mogla. Odradila je Borac ono dalje, 4-5 i tako je završila utakmica. Prvo da čestitam momcima iz Borca, bili su fantastični. Zaslužena prva pobjeda. Mi imamo veliku rezultatsku krizu. Sreća nam uvijek okrene leđa kad je najpotrebnije. Imamo puno povređenih igrača. Trudimo se da izađemo iz te rezultatske krize, da igramo što bolje i bolje, ali teško nam ide. Danas na par navrata smo probali da se vratimo u igri, ali Tibor nas sve skinuo i nadamo se da ćemo se brzo vratiti u naš pobjednički mentalitet.
U redovima borca nakon ove pobjede bilo je vidno olakšanje. Siguran sam da je tako bilo i kod trenera Dvoršeka, koji ovoga puta čini se da je više pažnju zadržao na onome što je rađeno u protekle dvije nedelje i provedeno u utakmici sa Strumicom i naravno već ima ideju šta treba popravljati pred veoma važne utakmice. Ali da poslušamo stratega banjalučke ekipe i junaka prve ovogodišnje pobjede u SEHA ligi. Mislim da smo pobjedili prvenstvo zahvaljujući dobroj obrani na čelu sa Tiborom. I ono, dvije stvari s kojima sam ja jako zadovoljan, to je obrana koja je bila jako dobra i u prvom i u drugom poluvremenu, skoro cijelu utakmicu smo bili jako dobro koncentrirani u obrani. Zadovoljan sam pobjedom. Te dvije stvari sam jako zadovoljan, a igra u napadu sigurno može i mora biti bolja. Mi smo konačno uhvatili malo ritma treninga nakon Skoplja i nakon 10. mjeseca koji smo imali strašno puno utakmica, malo vremena za trening. I možda to vi ne primijetite, ali mi smo promijenili kompletno igru u napadu. Uveli smo 2-3 nove akcije i neki da meni malo na dušu što danas smo napravili, nismo zgledali onako rastrčano lepršao jer nije lako se primiti odmah na nove akcije, ali morali smo malo promijeniti neke stvari u igri i odlučili smo to napraviti sad ovih 2 tjedna unazad kad smo imali vremena trenirati bez utakmica i radit ćemo dalje na tome, mislim da ćemo bolje izgledati i sljedeći tjedan na sljedeću protiv Nizozemaca. Uglavnom zadovoljan sa pobjedom, prva pobjeda. Korektna utakmica, dobra utakmica, dvije ekipe koje su nisu među 5 ni po budžetu ni po kvaliteti, ali to ne znači da je igrano loše, zaista bilo ono, ok, utakmica, mi smo svi mogli biti zadovoljni, bilo je tehničkih grešaka dovoljno, ali nema veze, mali smo malo ubrzali igru pa to povlači i taj broj tehničkih grešaka. Kažem hvala na čestitkama, želim Strumici sretno dalje u prvenstvu i u SEHA ligi. Mi idemo dalje, spremamo se za Nizozemce i čekamo tu utakmicu 7 dana. Čestitao bih svojoj ekipi na pobjedi. Važna, veoma važna pobjeda za nas, jedna od onih utakmica koju očekuju svi da pobjediš. Mi sami od sebe očekujemo da pobjedimo. Znali smo da će biti teška utakmica, da je Strumica veoma neugodan protivnik, da će se boriti cijelu utakmicu i da moramo da igramo u kontinuitetu, jer smo u Strumici nezgodno izgubili bodove, bukvalno za minut i po, i možda i to je negdje bilo u našim glavama, možda neke greške vođene time. Ali eto, odigrali smo jednu dobru utakmicu, pobedili smo prvi put u regionalnoj ligi ove godine i nadamo se da ćemo nastaviti sa pobjedama i počevši već od sljedećeg vikenda kad nas očekuje taj EHF kup. Nakon Strumice slijedi dvomeč sa starim znancima, ekipom OC Lions iz Holandije u okviru 3. kola kvalifikacija za grupnu fazu EHF kupa. Meč sa Makedoncima propustio je Stefan Janković zbog povrede butnog mišića, ali trener Dvoršek ne sumnja da će Stefan biti spreman da pruži svoj maksimum u ovim duelima koji su od velike važnosti kako za klub, tako i za rukomet Republike Srpske i BiH. Prvi meč se igra 21. novembra od 20 časova u dvorani Borik i sigurno će dobro doći svaka podrška igračima borca da ostvare pobjedu po mogućnosti sa što je moguće većom razlikom. Revanš se igra 7 dana kasnije u Holandiji. Materijalna situacija je takva da nastavak takmičenja u Europi, što svi želimo, donosi dodatne troškove u iznosu od 150.000 konvertibilnih maraka. Klub te novce trenutno nema i upućen je apel nadležnim institucijama u gradu Banja Luci, Republici Srpskoj i BiH da se klubu pomogne da prebrodi i tu prepreku. Na tu temu ste već mogli da čujete neka razmišljanja, a evo što je nama rekao član upravnog odbora rukometnog kluba Borac Vladimir Blagojević. Prva sljedeća utakmica upravo je utakmica protiv OC Lionsa. Prema svim stavovima i uprave i igrača i stručnog štaba, realne su mogućnosti da mi prebrodimo i ovu treću prepreku, uslovno rečeno treću prepreku u kupu EHF-a i plasiramo se u grupnu fazu, što bi bilo najbolji rezultat rukometnog kluba Borac od 1991. godine. Ono što želim da napomenem jeste da ovo ne bude prepoznato kao apel za pomoć klubu, ne, ovo su isključivo sredstva koja bi bila utrošena za takmičenje u ovom, dakle, evropskom takmičenju, a nikako za krpljenje bilo kakvih troškova unutar budžeta, odnosno za dopunu postojećeg budžeta, s obzirom da mi za do kraja sezone ta sredstva imamo. Dakle, ono što želimo ovim sredstvima jeste samo da ispoštujemo one izuzetno stroge kriterije koje pred nas postavlja EHF, odnosno Evropska rukometna federacija, jer sve utakmice grupne faze kupa EHF-a podrazumijevaju izuzetno stroge kriterije kao da smo ušli u grupnu fazu Lige šampiona.
Vodeći ljudi kluba ne žele da se ponašaju avanturistički i da ugroze planove za revitalizaciju kluba, ali pomoć u tom velikom poslu bi im veoma dobro došla. Nadaju se da će naići na konkretnu podršku nadležnih institucija, a oni će na terenu već znati to da opravdaju. Ja sam Srđan Trivundža. Vi gledate Sport za sve. Zahvaljujući kadrovima koje nam je ustupila televizija Kozarske Dubice, vodimo vas na gradski derbi ženskih rukometnih ekipa Knežopoljka i Dubica u okviru 7. kola Prve lige Republike Srpske. Kao i obično, pred duele ovih ekipa vlada velika napetost i to među rukovodećim ljudima oba kluba i navijačima, koji su mahom roditelji igračica. Što se tiče samih igračica, one su najbolji i najvažniji dio ovog susreta. One su, kao i uvijek, fer i sportski uradile ono što je do njih. Tokom većeg dijela susreta ekipe su se smjenjivale u prednosti, iako je ekipa Knežopoljke pokazala kvalitetniju igru sa manje grešaka. Na kraju su i slavile rezultatom 23-20, a po ocjeni svih aktera i sasvim zasluženo. Najefikasnije u redovima pobjedničke ekipe Knežopoljke su bile Lena Kovačević sa 8, Svetlana Vatreš sa 6, Bojana Bižić sa 5 i Silvana Međec sa 4 postignuta pogotka, dok su u redovima ekipe Dubice bolje od ostalih bile golman Maja Đenadija, koja je držala svoju ekipu u igri svih 60 minuta, a od strelaca izdvajamo Jovanu Ilić, strelca 10 pogodaka, i Anu Pejaković, koja je postigla 5 golova. Još jednom su mlade rukometašice obje ekipe pokazale da je Kozarska Dubica rukometni grad i nepresušno vrelo talentovanih djevojčica. Obje ekipe ostvarile su plasman u ligu za prvaka Republike Srpske, tako da će se još susretati i to će biti dobra prilika da se sve nesuglasice prevaziđu za dobrobit rukometa i samih rukometašica, koje su pravi i najbolji promoteri svog grada i rukometa. Škola stranih jezika Language Bar ex Biblos upisuje polaznike na kurseve sljedećih stranih jezika: engleski, njemački, italijanski, španski, arapski, kineski, hebrejski, grčki, ruski, portugalski. Nalazimo se u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića 119, preko puta Narodnog pozorišta. Ja sam Luka Šebetić. Gledajte Sport za sve. Toliko u ovom izdanju porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Nadam se da ste uživali u pričama koje smo vam ispričali. Ako je to tako, pozivam vas da se družite sa nama i za 7 dana, jer imamo spremne već neke priče koje ćemo vam ispričati. Do tada, bavite se sportom, rekreativno ili profesionalno. U svakom slučaju, uživajte uz svim blagodetima koje sport nudi